Ruska istražna agencija saopštila je da je uhapšen bivši ministar vlade Mihajl Abizov pod optužbom da je osnovao kriminalnu grupu i proneverio 4 milijarde rubalja, oko 62 miliona dolara. On se sumnjiči da je predvodio grupu koja je proneverila fondove dve kompanije za energetiku iz Sibira i novac prebacio na račune stranih banaka, prenosi Associated Press. Abizov je bio član ruske vlade od 2012. do 2018. godine i bio je zadužen da nadgleda informacione tehnologije i napore da se poveća transparentnost vlade. Inače, on je blizak prijatelj ruskog premijera Dmitrija Medvedeva i, iako je napustio kabinet prošle godine, radio je kao savjetnik u vladi, prenosi Tanjug. Portparol ruskog predsjednika Vladimira Putina Dmitri Peskov izjavio je da je predsjednik unapred bio obavešten o sumnjama vezanim za Abizova, prenosi TASS. Portparol ruskog premijera Dmitrija Medvedeva Oleg Osipov izjavio je da je premijer upoznat sa informacijama, ali da se tvrdnje Agencije za sprovođenje zakona odnose na njegove komercijalne aktivnosti, a ne na rad u vladi.